بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقال عز من قائل في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله što u značenju prijevoda glasi i vi ste najbolji ummet koji je se pojavio među ljudima, naređujete na dobro, a odvraćate od zla. Od Nu'mana ibn Bešira se prenosi da je rekao Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa baynahuma mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhati istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram. Nu'man ibn Bashir wali, čuo sam Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellema koji kaže što je dozvoljeno halal jasno je, a što je zabranjeno haram jasno je, a među njima ima najjasnih stvari koje mnogi ne poznaju, kojih se uščuva taj je sačuvao svoju vjeru i čast, ako se upusti u njih zapašće u ono što je zabranjeno. وترسم البؤس في دمع المساكين Poštovani slušalci, vi se nalazite na radio talasima Kur'ana i Sunneta na 95,5 MHz FM stereo. Na redu je emisija koja nosi naslov Šerijatski stav o brijanju brade. جف الفؤاد فما بلته أولدتي وما جرت بدمي صم الشرايين أمشي وأركل صخر الأرض من أسف الهم يثقلني والدمع يكويني يسرني أن أرى مليار أمتنا دوكزي أوبزي بوشتانيا برادي. Prije nego što počnemo iznositi dokaze o obvezi puštanja brade, neophodno je podsjetiti se na neka pravila koja će nam uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć olakšati razumijevanje šerijatskog propisa po ovom pitanju. Kao prvo, Allahu subhanahu wa ta'ala šerijat kojeg je objavio svome posljednjem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam je postojan do sudnjeg dana. Ne mijenja ga ni mjesto, ni vrijeme, ni ljudi. Naredbe ostaju naredbe, zabrane zabranama, dozvoljeno ostaje dozvoljeno. Kao drugo, svaka naredba poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam od njegova gospodara je i direktna naredba njegovim sljedbenicima, osim ako dođe jasan i ispravan šarijatski dokaz da se to odnosi samo na Rasulullaha alaihi salatu wa sallam. I kao treći, sve što je došlo u Kur'anu i Sunnetu u imperativnom obliku postaje obavezom svim sljedbenicima poslanika Muhammeda alaihi salam, osim ako dođe ispravan šarijatski dokaz koji tu naredbu spušta na stepen istihbaba. A istihbab je djelo kojim njegov počinilac zaslužuje nagradu, a ako ga ostavi ne zaslužuje kaznu. Ili da se njime obavezuje samo jedan dio ummeta, a poznato je fiksko pravilo da naredba za sobom povlači obavezu. U ovom skromnom dijelu služit ćemo se dokazima iz Kur'ana i sahih ispravnog suneta, puštajući da govore učenjaci selefa, to jest prethodnika, i halefa, oni koji su došli poslije njih, da govore oni koji su ispravno shvatili poruke islama i u praksu ih primijenili iz žudnje za zadovoljstvom gospodara svoga i gospodara svih svjetova. جنوننا ضيعة للعقل والدين جنوننا ضيعة للعقل والدين صح المجاري مما مسنا فغدوا هم الأصحاء في دوكاز из Корана о вредности ношения бради. Каже Аллах субхана ва таала языком Харуна алейхи салам:
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. O sine majke moje, ne hvataj me za bradu i kosu moju. Prijevod značenja 94. ajeta iz sure Taha. Ovo je jasan kuranski dokaz da je puštanje brade bila praksa Allahovih poslanika i prije Muhammeda alejhi salatu vesselam. Dio islamskih učenjaka iz ovog ajeta uzima dokaz o obvezi puštanja brade, jer smatraju da šerijat poslanika prije nas vrijedi i za ovaj umet, osim ako nije negiran ili izmijenjen šerijatom Muhammeda alejhi salatu vesselam. U ovome slučaju radi se o potvrdi istog propisa i to sunnetom poslanika alejhi salatu vesselam, kao što ćemo to malo kasnije spomenuti inshallah. Komentarišući ovaj ajat, kaže šejh Ešenkiti: ovaj ajat upućuje na obavezu puštanja brade i zabranu brijanja. To je bila praksa Allahovih poslanika, neka Allahov mir i spas na sve njih. Od Hišama ibn al-Asa al-Umavija se prenosi da je poslan skupa sa jednim čovjekom, Haraklu kralju Ruma, da ga pozovu u islam. Harakl im je između ostalog pokazao slike nekih prijašnjih poslanika naslikanih na komadu svilenog platna. U opisu tih poslanika se kaže Nuh alejhisselam da je imao lijepu bradu, zatim Ibrahim alejhisselam da je imao bijelu bradu, Ishak alejhisselam da je imao rijetku bradu, a Jakub alejhisselam da je ličio svome ocu Ishaku, a u opisu Isa alejhisselam da je imao crnu bradu. Ajat sam za sebe ne može biti dokaz o obvezi puštanja brade, ali je opšte poznato da sunnet tumači Kur'an i da se hadisi koji naređuju puštanje brade promatraju zajedno sa ajetom, dokazi bivaju čvrsti i nepobitni. Poslušajmo sada dokaze iz sunneta. Prenosi se od Ibnu Umara radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: razlikujte se od mušrika, puštajte brade, a podržujte brkove. Ovaj hadis bilježi Buhari. Ovaj hadis, kao i svi ostali, došao je u naredbenoj formi. Prethodno smo spomenuli fiksko pravilo da naredba povlači obavezu, pa je puštanje brade obaveza i također kraćenje brkova je obaveza. Prenosi imam i Muslim od Ibnu Umara radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kratite brkove, a puštajte brade. Ovaj hadis isto tako bilježi Buhari. Imam An-Nevavi u komentaru Muslima Sahiha, objašnjavajući glagol i'fu, puštajte, koji je upotrebljen u ovom hadisu, kaže: to znači pustite je da raste onakvu kakva jeste i nemojte je kratiti. Prenosi se od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kratite brkove i puštajte brade, razlikujte se od vatropoklonika. Bilježi imam Muslim od Ibnu Umara radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio trimovanje, to jest podrazivanje brkova i puštanje brada. Bilježi Ibnu Ebi Šejbe od Džabira radijallahu anhu da je rekao: narađivano nam je od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da puštamo brade i kratimo brkove. Ovo su najjasniji hadisi kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio puštanje brade. Da li i pored ovako jasnih dokaza iz najvjerodostojnih hadijskih zbirki ima mjesta za raspravu? Kako naredbu razumjeti osim kao naredbu? Za one koji misle da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne može nešto narediti ili smatraju da sve što je rekao samo je sunnet, navodimo sljedeće dokaze. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Neka se pripaze oni koji postupaju suprotno naređenju njegovu, poslanikovu, da ih iskušenje kakvo ne stigne ili da ih bolna patnja ne snađe. Prijevod značenja 63. ajeta sure In-Nur. Zar brijanje brade nije suprotno naređenju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Allah subhanahu wa ta'ala isto tako kaže: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Ako Allaha i njegova poslanika ne posluša, ta je sigurno skrenuo sa pravog puta. Prijevod značenja 36. ajeta iz sure Al-Ahzab. To jest, kada Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik Muhammed alejhi salatu wa salam nešto narede,
Kaže As-Savi, u ajetu je spomenuto Allahovo subhanahu wa ta'ala ime zbog veličine ta'zima i da bi se ukazalo na to da je odredba poslanika Muhammed alejhi salatu vesselam istovremeno odredba i Allaha azza wa jal, jer uzvišeni kaže za njega وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى On ne govori iz prohtjeva svojih إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى To je samo objava koja mu se obznanjuje. Prijevod značenja 3. i 4. ajeta iz sure An-Najm. Povod objavi ajeta Al-Ahzab, to jest ovog 36. ajeta, bilo je nezadovoljstvo Zainebe bintu Džahš sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam naredbom da se uda za njegova tadašnjeg posinka Zejda. Ibn Kathir u svom tefsiru kaže: Ovaj ajet je opšte važeći za sve i nema niko pravo kada sazna za Allahu subhanahu wa ta'ala naredbu ili naredbu poslanika alejhi salatu vesselam da se suprotstavi tome. Nema pravo slobodna izbora i ne smije koristeći svoj razum da postupi drugčije. Musliman uvijek mora pokoravajući se da bude zadovoljan onim što presudi poslanik alejhi salatu vesselam, sviđalo mu se to ili ne. Uzvišeni subhanahu wa ta'ala kaže: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. I tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudiju u sporovima svojim međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjete i dok se sasvim ne pokore. Prijevod značenja 65. ajeta iz sure An-Nisa. Jedan od dokaza da poslanik sallallahu alejhi ve sellem može da naredi jeste i hadis koga prenosi Abu Hurajre, u kojem je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: Da se ne bojim da ću otežati svome ummetu, naredio bih im da koriste misvak prije svakog namaza. Ovaj hadis bilježi El-Buhari i drugi vjerodostojni prenosioci kao Muslim, Ibn Mađe, Ahmed i ostali. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio oprezan da ne optereti svoj ummet, jer da je naredio redovno korištenje misvaka, bio bi to vađib, to jest obaveza izvršavati. Prenosi se od Ibn Umara radijallahu anhu da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Potkresujte brkove i puštajte brade. Imperativni izraz koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem upotrijebio u ovom hadisu je i'fu i znači puštajte i ostavljajte u stanju kakvom jeste. Prenosi se od Ibn Umara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Potkresujte brkove i puštajte brade. Imperativni izraz koji je poslanik alejhi salatu vesselam upotrijebio u ovom hadisu je i'fu i znači puštanje i ostavljanje u stanju kakvom jeste. Ovaj glagol je naveden u Kur'anu na više mjesta. U suri Al-Baqara uzvišeni kaže: Jes'alunaka madha yunfiqun qul al-'afw, pitaju te šta da udjeljuju, reci višak. Prijevod značenja 219. ajeta iz sure Al-Baqara, to jest udjeljujte ono što vam ostane preko vlastitih potreba. Analogno ovome hadisu, kao da se hoće reći: Pustite bradu da raste tako da se stvori višak od bujnosti i dužine. Bilježi Imam Malik od Ibn Umara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio trimovanje, to jest potkraćivanje brkova i puštanje brade. A u hadisu od Ebi Hurajre radijallahu anhu poslanik alejhi salatu ve selam kaže: Ko mi se pokori, pokorio se Allahu, a ko mi odbije pokornost, odbio je pokornost i Allahu. Ovaj hadis bilježi Buhari i Muslim. U vezi hadisa Ibn Umara, Imam Azurkani u svom komentaru Malikovog Muvata navodi riječi At-Tibija: Hadisom je zabranjeno brijanje i podrezivanje brade, kao što to čine pripadnici drugih vjera. Prenosi Imam At-Tirmidhi od Ibn Umara radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Skraćujte brkove i puštajte brade. Svi spomenuti hadisi su sahih, ispravni i nalaze se u najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama, u prvom redu kod Buharije i Muslima. Sve one sadrže posebna poglavlja sa skupinom hadisa koji ukazuju na obavezu puštanja brade i zabranju njenog kraćenja i brijanja. Od Ibnu Abasa se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kratio svoje brkove i spomenuo je da je to bila praksa Ibrahima alejhi salatu ve selam. Ovu izreku bilježi At-Tirmidhi. Od Zejda ibn Arkama se prenosi da je poslanik alejhi salatu ve selam rekao: Ko ne krati svoje brkove, ne pripada nama. Ova hadis je uzet kao dokaz da je kraćenje brkova vađib, to jest obaveza. Abi hubbi ahbabi ulam, la walladhi falakal adam ajna.
طيب المنام أبي حب أحبابي أولام لا والذي خلق الأنام عيناي بعد فراقهم ما ذاقت طيب المنام أبي حب أحبابي أولام لا Doista puštanje brade je uputa poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wama ataakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab." Ono što vam poslanik da, to uzmite, a ono što vam zabrani, to ostavite i bojite se Allaha, zaista Allah žestoko kažnjava. Prijevod značenja 7. ajeta iz sure Al-Hašr. U komentaru ovog ajeta Ibn Kesir kaže: šta god da vam naredi, učinite to, a šta vam zabrani, ostavite, jer poslanik alejselatu vesselam ne naređuje osim dobro i ne zabranjuje osim zlo. U hadisu kojeg bilježi ima Muslim, ima Malik od Ibn Umara radijallahu anhu stoji: naredio je poslanik alejselatu vesselam potkraćivanje brkova i puštanje brade. U suri An-Nur uzvišeni subhanahu wa ta'ala kaže: فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Neka se pripaze oni koji postupaju suprotno naređenju njegovu, da ih iskušenje kakvo ne stigne ili da ih patnja bolna ne snađe. Prijevod značenja 63. ajeta iz sure An-Nur. Ibn Kathir komentarišući ovaj ajet kaže: značenje riječi iskušenje, i to u srcima, bilo nevjerstvom, licemjerstvom ili novotarijama, a riječi ili da ih patnja bolna ne snađe, bolna patnja na dunjaluku, bilo ubistvom ili sprovođenjem šerijatskih kazni nad njima ili zatvaranjem i tome slično. Ashabi radijallahu anhu su dobro shvatili opasnost kretanja sa poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem puta. Abu Bakr as-Siddiq radijallahu anhu, najbolji čovjek posle poslanika alejselatu ve sellem i njegov prvi halifa, kaže: nema ništa što je poslanik alejselatu ve sellem činio, a da ga nisam slijedio u tome, i bojim se, ako bih ostavio nešto od njegove alejselatu ve sellem prakse, da bih zalutao sa pravoga puta. Ibn Bata, nadovezujući se na riječi Ebu Bekra radijallahu anhu, naglašava: ovo je, draga moja braćo, as-Siddiq sa najvećim stepenom straha za sebe, straha od zablude, ako bi se udaljio od puta poslanika alejselatu ve sellem, u velikom ili malom. Šta reći o nama i vremenu u kome se ismijavaju poslanici i ono sa čime su došli? Šta reći o ljudima koji se bahato izigravaju sa sunnetom Muhammeda alejselatu ve sellem? Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva propasti i spasi zlih naših dijela. Bilježi Ibn Ebi Šejbe da je jedan međusija, vatropoklonik, došao kod poslanika alejselatu ve sellem obrijane brade i dugih brkova, pa ga poslanik alejselatu ve sellem pitao: zbog čega to? Odgovorio je: ovo je naša vjera. A poslanik alejselatu ve sellem je rekao: u našoj vjeri treba kratiti brkove, a puštati brade. U predaji Al-Harisa ibn Ebi Usami od Jahje ibn Kathira kaže se: došao je čovjek stranac kod poslanika alejselatu ve sellem obrijane brade i dugih brkova, pa ga je Rasulullah alejselatu ve sellem upitao: šta te je navelo da učiniš to? Odgovorio je: moj gospodar mi je tako naredio. A poslanik alejselatu ve sellem mu je rekao: meni je Allah naredio da puštam bradu i skraćujem brkove. A u predaji koju bilježi Džarir od Zejda ibn Habiba stoji: dva su čovjeka došla poslaniku alejselatu ve sellem obrijanih brada i dugih brkova, pa je poslanik alejselatu ve sellem upitao: zbog čega to? Odgovorili su: to je naredba našeg gospodara. A poslanik alejselatu ve sellem je rekao: meni je moj gospodar naredio da pustim bradu i skratim brkove. Ova tri rivajata, to jest predaje, pojačavaju jedni druge i svi su spomenuti u knjizi Tahrimu Halki Lihja, to jest zabrana brijanja brade.
Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je svome umetu naredio puštanje brade, a prije toga je sam to u praksu sproveo. Ima Muslim bilježi od Džabira ibn Semure da je poslanik alejhi salatu vesselam imao veliku i bujnu bradu. Dakle, nema sumnje da brijanje brade bez šerijatski opravdanog razloga, na primjer u džihadu, kada to iskazuje potrebe zbog uhođenja neprijatelja, radi operacije lica, radi alergije i to po preporuci ljekara, vjernika i slično, predstavlja odbijanje naredbe poslanika alejhi salatu vesselam. Šta da kažemo na ovo, pored hadisa kojeg bilježi al-Buhari i Muslim, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Faman ragiba an sunnati falaysa minni", ko napusti moj sunnet, on ne pripada meni. Ashabi radijallahu anhu su, u želji da budu pripadnici poslanika alejhi salatu vesselam, dosljedno slijedili ono što im je bilo naređeno. Prenosi se da je Ebu Bekr radijallahu anhu imao gustu bradu, Omar radijallahu anhu isto tako, a Osman radijallahu anhu da je imao dugu bradu. A od Sa'da Ša'bija se prenosi da je rekao: "Vidio sam Aliju radijallahu anhu, imao je bujnu bradu koja je zastirala prostor između lica i ramena sa obje strane." Poznati hadis poslanika Muhammada sallallahu alaihi wasallam u kome se kaže: "Aleikum bi sunnati wa sunnati hulafa ir-rašidin", što znači: "Držite se moga sunneta i sunneta mojih pravednih vladara." Ovaj hadis bilježi Tirmizi i kaže da je Hasan sahih. Primjer ovih plemenitih ashaba je primjer težnje ka dobru, koje su bolesna srca prezirala. Na to aludiraju riječi uzvišenog subhanahu wa ta'ala kada kaže: وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا لَوْ كَانَ خَيْرًا مَا سَبَقُونَ إِلَيْهِ, i govore nevjernici da je kakvo dobro, oni nas ne bi u tome pretekli. Prijevo značenje 11. ajeta iz sure Al-Ahqaf. U komentaru citiranog ajeta Ibn Kesir kaže: "Ehlu sunnet govori upravo riječi suprotne nevjernicima. Mi kažemo, svako djelo ili govor koji nije potvrđen od ashaba radijallahu anhum je novotarija, jer da je u tom dobro, oni bi nas pretekli." Da li je brijanje brade oponašanje nevjernika? Nema sumnje da je brijanje brade oponašanje nevjernika i istovremeno odstupanje od upute poslanika alejhi salatu vesselam. Evo još neki hadisa u prilog tome. Od Ebi Hurere radijallahu anhu se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Kratite brkove i puštajte brade, razlikujte se od vatropoklonika." Imam Turbišti kaže: "Brijanje brade je običaj stranaca i simbol mnogih današnjih mušrika koji nemaju nikakve veze sa vjerom. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od njihovih zla." Završen citat. Od Ibnu Omera se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Razlikujte se od mušrika, kratite brkove i puštajte brade." Ovaj hadis bilježi samo Muslim. Eminentni islamski znalac hadisa iz Šama, Muhammed Nasruddin el-Albani kaže: "Griješe oni koji odobravaju oponašanje nevjernika, naročito kada je u pitanju brijanje brade, jer ono predstavlja spoljašnje oponašanje koje je usko povezano sa onim u srcu i duši. Koji ih oponaša odobrava im ono na čemu su, zanemarujući i ne prihvatajući ono na čemu je bio poslanik alejhi salatu vesselam. Kao da nisu ubijeđeni u njegove sallallahu alejhi vesellem riječi kada kaže: "Najbolja uputa je uputa Muhameda alejhi salatu vesselam." A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem imao je dugu i gustu bradu kao i njegovi ashabi i učenjaci selefa. Ne može se naći ni jedan od njih da je obrijao svoju bradu ikada u životu. Pojedini vladari, tiranini u islamskim državama koji nisu poznavali Allahov subhanahu wa ta'ala vjeru, kada bi im se neko suprotstavio, izveli bi ga pred mase, potom mu obrijali bradu, pa ga stavili na devu i kružili sa njime po ulicama. To je bilo poniženje za njega i kaljanje njegove muškosti. U vezi hadisa koji naređuje da se muslimani razlikuju od nevjernika, šejh Ebu Muhammed Esindi kaže: "Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava da je brijanje brade običaj nevjernika, zato se muslimani vjernici u Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem moraju razlikovati od njih i ne smiju ih oponašati, zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum", ko oponaša jedan narod, pripada njemu. Ovaj hadis bilježi Ebu Davud.
Veliki hanefijski pravnik Al-Kasani također navodi da se brijanjem brade oponašaju nevjernici. Subhanallah, šta reći za naše vrijeme kada muslimani briju svoje brade želeći time nekakvu naklonost Allahovih neprijatelja. Drugi opet kažu, ne želimo da puštamo brade zato što su to činile i čine pojedine vođe kufra poput Marksa, Engelsa i drugih. Njiha će zaista od Allaha stići ono što su zaslužili. Odgovor na ovo je, zar poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije preči od njih? Zar nam nije naređeno da njega sallallahu alejhi ve sellem slijedimo bez obzira na nevjernike i ono što oni čine? Nošenje brade ne predstavlja oponašanje nevjernika, već njeno brijanje. Shodno riječima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, razlikujte se od mušrika, puštajte brade. Uzvišeni je, govoreći o stanju nevjernika, rekao: Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ako ih upitaš ko je stvorio nebesa i zemlju, sigurno će reći Allah. Prijevod značenja 38. ajeta iz sure Az-Zumer. Mušrici svjedoče da je stvoritelj nebesa i zemlje Allah subhanahu wa ta'ala. Znači li to dakle da bismo u želji da se razlikujemo od njih trebali reći da je nebesa i zemlju stvorio neko mimo Allaha subhanahu wa ta'ala? Nikako, jer ono što Islam traži treba se izvršavati ne osvrćući se na postupke nevjernika. Danas pojedine nevjerničke zemlje imaju ustavom regulisanu obavezu obrezivanja muške djece neposredno nakon rođenja. Na osnovu razmišljanja pojedinih muslimana, mi bismo ovu praksu trebali napustiti zbog njih. Ovakvi primjeri su brojni i oduljili bi samo navodeći ih. Naveli smo neka pogrešna shvatanja islamskih propisa koja su nastala kao rezultat nedovoljnog poznavanja vjere ili iz želje da se izbjegne obaveza udovoljavajući strastima. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas ne iskuša ovakvim zlom. يا رب اجمع شملنا داوي جراحة العظام يا رب اجمع شملنا داوي جراحة العظام وأجب دعاء معذب وأجب دعاء يدعوك في جنح الظلام أبحب أحبابي أولام لا والذي خلق الأنام عيناي بعد فراقهم ماذا تتاقب المنام أبحب أحبابي روى الإمام مسلم في صحيحه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس فيما قرئ عليه عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء فيقال أنظر هذين حتى يصطلحا أنظر هذين حتى يصطلحا أنظر هذين حتى يصطلحا على ماذا التناحر والضغينة وفيما الحقد يفقدنا السكينة على ماذا التناحر والضغينة وفيما الحقد يفقدنا السكينة على ما نسد أبواب التآخي ونسكن قاع أحقاد دفينة أيهجر مسلم فينا أخاه سنينا لا يمد له يمين دوكزي أو أبرزي بوشتانيا برادي
Prije nego što počnemo iznositi dokaze o obvezi puštanja brade, neophodno je podsjetiti se na neka pravila koja će nam uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć olakšati razumijevanje šerijatskog propisa po ovom pitanju. Kao prvo, Allahu subhanahu wa ta'ala šerijat kojeg je objavio svome posljednjem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam je postojan do sudnjeg dana. Ne mijenja ga ni mjesto, ni vrijeme, ni ljudi. Naredbe ostaju naredbe, zabrane zabranama, dozvoljeno ostaje dozvoljeno. Kao drugo, svaka naredba poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam od njegova gospodara je i direktna naredba njegovim sljedbenicima, osim ako dođe jasan i ispravan šarijatski dokaz da se to odnosi samo na Rasulullaha alaihi salatu wa salam. I kao treće, sve što je došlo u Kur'anu i sunnetu u imperativnom obliku postaje obavezom svim sljedbenicima poslanika Muhammeda alaihi salam, osim ako dođe ispravan šarijatski dokaz koji tu naredbu spušta na stepen istihbaba. A istihbab je djelo kojim njegov počinilac zaslužuje nagradu, a ako ga ostavi ne zaslužuje kaznu. Ili da se njime obavezuje samo jedan dio ummeta, a poznato je fiksko pravilo da naredba za sobom povlači obavezu. U ovom skromnom dijelu služit ćemo se dokazima iz Kur'ana i Sahih ispravnog suneta, puštajući da govore učenjaci Selefa, to jest prethodnika, i Halefa, oni koji su došli poslije njih, da govore oni koji su ispravno shvatili poruke Islama i u praksu ih primijenili iz dužnje za zadovoljstvom gospodara svoga i gospodara svih svjetova. دوكز تجود عفوا فما لقلوبنا أمس الضنينا قلوب الأنقياء تفيض أنسا وتدفن ما مضى كي لا تبينا كذاك ندى القلوب. Doista brijanje brade je mijenjanje suštinskog izgleda Allahovih stvorenja. Kaže uzvišeni subhanahu wa ta'ala, spominjući riječi šeitana prokletog: وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. هَلَا فَنَسُدُّ أَبْوَابَ التَّآخِي وَنَسْكُنُ قَاعَ أَحْقَادٍ دَفِينَةٍ عَلَى مَا ذَا التَّنَاحُرُ وَالضَّغِينَةِ وَفِيمَا الْحِقْدُ يُفْقِدُنَا السَّكِينَةِ عَلَى مَا ذَا التَّنَاحُرُ وَالضَّغِينَةِ. I navodit ću ih sigurno na stramputice i primamljivat ću ih sigurno lažnim nadama i sigurno ću im zapovjedati pa će stoci uši rezati i sigurno ću im narediti pa će stvorenja Allahova mijenjati, a onaj ko za zaštitnika šeitana prihvati, a ne Allaha, doista će propasti. Prijevod značenja 119. ajata iz sure An-Nisa. Šejh Nasir Albani kaže: ovo je jasan dokaz da je mijenjanje suštinskog izgleda Allahovih stvorenja stramputica i pokornost šeitanu, osim u onome što je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je prokleo one koji mijenjaju Allahova stvorenja uljepšavajući se time, a nema sumnje da brijanje brade pripada ovoj zabranjenoj vrsti uljepšavanja. Ovim postupkom ta osoba biva obuhvaćena poslanikovim sallallahu alaihi wasallam prokletstvom. Dalje šejh kaže: spomenuo sam Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolu da se ne bi shvatilo da je svako brijanje razlog prokletstvu, jer na primjer brijanje stidnih mjesta Islam odobrava i postiče na to. Završen citat. Jasno je dakle da se brijanjem brade čovjek miješa u Allahovo subhanahu wa ta'ala stvaranje i poriče Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati prema sebi. Imam Edihlevi nas upozorava da je brijanje brade običaj vatropoklovnika i u njemu je pokušaj izmjene Allahova stvorenja. Šejh Muhammed ibn Salih el-Uthejmin naglašava: u brijanju brade je pokušaj izmjene Allahova subhanahu wa ta'ala stvorenja, što je bez sumnje šejtanska rabota i direktna pokornost njegovim spletkama. Potom je naveo ajet iz sure An-Nisa kojeg smo malo prije i mi spomenuli. Negirajući potrebu izmjene Allahovi subhanahu wa ta'ala stvorenja, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ سُوَرَكُمْ. On vam obličje daje i likove vaše čini lijepim. Prijevod značenja 3. ajeta iz sure At-Tagabun. A na drugom mjestu Allah dželešanuhu kaže: لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. I stvorili smo čovjeka u najljepšem obliku. Prijevod značenja 4. ajeta iz sure At-Tin.
Puštanje brade je čovjekova fitra, to jest urođena ljudska priroda. Mnogobrojni hadisi Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nas upućuju na to. Prenosi ima Muslim od majke vjernika Aisha radijallahu anha da je rekla, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, 10 stvari su od fitre, to jest urođene ljudske prirode, pa je spomenuo kraćenje brkova, puštanje brade, korištenje misvaka, ispiranje nosa pri abdestu, podrezivanje noktiju. A od Ebi Hurere radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, petero je fitra, to jest urođena ljudska priroda, ili petero je od fitre, obrezivanje, brijanje stidnih mjesta, rezanje noktiju, uklanjanje dlaka ispod pazuha i kraćenje brkova. Ovaj hadis bilježe Buhari i Muslim. Isto tako se od Ibnu Umara radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kraćenje brkova je od fitre. Hadis prenosi Al-Buhari. A od njega radijallahu anhu se također prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, od fitre je brijanje stidnih mjesta, kraćenje noktiju i podrezivanje brkova. Imam Es-Suyuti kaže, najispravnije kako se može definisati fitra jeste da je to stari sunnet koga su se pridržavali svi poslanici, koji je vjera prihvatila i u kojoj su stvoreni ljudi. Kaže Ibnul Qayyim rahimahullah, ono što je spomenuto u hadisima da je od fitre može biti vađib, kao što je ispiranje nosa pri abdestu ili opet sunnet kao što je upotreba misvaka. Kraćenje brkova je vađib, to jest obaveza, shodno riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko ne krati svoje brkove, ne pripada nama. Hadis bilježi At-Tirmizi i Ahmed u svom musnedu. Riječi Ibnul Qayyima su ujedno i odgovor onima koji kažu, ako je puštanje brade i kraćenje brkova fitra, onda nije obaveza. Naravno, potvrda ovom odgovoru su dokazi koji obavezuju na puštanje brade, a to su brojni hadisi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od kojih smo mnoge već spomenuli. Puštanje brade nije poput upotrebe misvaka, jer se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da se ne bojim da ću otežati vjernicima, a u rivajetu Zuhejra svome ummetu naredio bih im upotrebu misvaka prije svakog namaza. Hadis bilježe Muslim i Al-Buhari. Iz straha da ne oteža svom ummetu, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije naredio korištenje misvaka, dok se o pitanju puštanja brade od Ibnu Umara radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio podrezivanje brkova i puštanje brade. Hadis bilježi Muslim i At-Tirmidhi. أيهجر مسلم فينا أخاه سنينا لا يمد له يمينا أيهجره لأجل حطام دنيا أيهجره على نتف اللعينة أيهجر مسلم فينا أخاه سنينا لا يمد له يمينا أيهجره لأجل حطام دنيا أيهجره على نتف اللعينة ألا أين السماحة والتصافي وأين عراء قوتنا المتينة على ماذا التناحر والضغينة وفيما الحقد يفقدنا السكينة على ماذا التناحر والضغينة. Postavlja se pitanje, da li je dozvoljeno skraćivanje brade? Islamski učenjaci o ovom fiksko-pravnom pitanju ili meseli imaju dva mišljenja. Jedni kažu da je dozvoljeno uzimati od brade ono što pređe dužinu šake. Jedan islamski pravnik to smatra vađibom, a drugi zabranjuju da se išta uzima od brade. Prenosi se da je Ibnu Umar radijallahu anhu na hađu i umri kratio svoju bradu uzimajući od nje ono što bi prešlo dužinu šake. A Mervan Ibnu Salim el-Mukfa kaže, vidio sam Ibnu Umara radijallahu anhu da uzima, to jest skraćuje od svoje brade ono što bi prešlo dužinu šake. Od Nafija se prenosi da bi Ibnu Umar radijallahu anhu, nakon što bi obrijao svoju glavu, čineći hađ ili umru, skraćivao svoju bradu i brkove. Veliki učenjak hanefijskog mezheba, Eš-Šejbani kaže, ovo, to jest skraćivanje brade, nije obaveza, ko želi može to da učini. Bilježi El-Halal od Mudžahida radijallahu anhu da je rekao,
Vidio sam Abdullaha ibn Umara na dane kurbanskog bajrama kako je uzeo svoju bradu, a potom rekao Hadžamu, odsjeci ono što prelazi dužinu šake. Komentarišući ovu predaju, Imam El-Bađi kaže, ovdje se hoće reći da je ibn Umar kratio svoju bradu kada je brijao glavu. Imam Malik je to smatrao pohvalnim, ali u granicama da ne mijenja čovjekov izgled i ljepotu, dok je brijanje brade smatrao musletom, a rekli smo da je muslet masakriranje čovječijeg tijela, živog ili mrtvog. Ibn Sa'd prenosi da je Ebu Hureyre viđen kako krati svoju bradu. Navodi se od Alije, Tausa, Hasana el Basrija, el Kasima, Ibn Vulejka, Ibn Sirina, Ibrahima en-Nehajija i drugi da su smatrali kraćenje brade koja izraste mimo dužine šake dozvoljenim. Navodi se isto tako da je Imam Malik rekao, ne smeta da čovjek uzme od svoje brade ono što suviše izraste. Ovo je spomenuto u njegovom poznatom dijelu Al-Muwatta. Prenosi se od imama Ahmeda da je upitan o čovjeku koji krati svoju bradu, na što je rekao, da, ono što pređe dužinu šake. U drugoj predaji stoji da je upitan o kraćenju brade, pa je rekao, Ibn Omer je uzimao od brade što bi prelazilo dužinu šake. Iz postupka ovih najučenijih ashaba i tabiina zaključujemo da kraćenje brade koja izraste mimo dužine šake ima svoju osnovu. Da je to bilo zabranjeno, vidjeli bismo druge ashabe i tabiine kako osuđuju ovakve postupke. Nakon navedenih citata konstatujemo da nemamo pravo zanemariti dokaze onih koji odobravaju kraćenje brade do u dužinu šake, jer je to preneseno od onih koji pripadaju najboljoj generaciji muslimana. Oni koji kažu da je zabranjeno kraćenje brade koja pređe dužinu šake, govore suprotno onome što su razumjeli i činili ashabi Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Dio islamskih učenjaka koji zabranjuju kraćenje brade za dokaz uzimaju spoljašnje značenje poslanikovi sallallahu alaihi wasallam hadisa koji obavezuju na puštanje brade. El Mubarak Furi kaže, glagoli i'afu, aufu, erhu, erđu, wafiru su imperativni glagoli istog značenja koji su došli u hadisima i naređuju puštanje brade u stanju u kakvom raste. En Nevovi kaže, značenje riječi eufu, koja je spomenuta u hadisima, je poput riječi eafu, a znači puštanje brade da raste onakva kakva jeste i ne treba je kratiti. Pored ovoga razilaženja, islamski učenjaci su složni da skraćivanje brade ispod dužine šake nije dozvoljeno, zato nema nikakve osnove u islamu i to nikada nisu činili oni koji su poznavali Allahove subhanahu wa ta'ala granice. Wallahu a'lam, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Znaj, dragi naš brate, da nema pokornosti robu u nepokornosti stvoritelju, a Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam su preči da im se pokorava od bilo koga drugog. Kaže uzvišeni subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Mi smo čovjeka zadužili da bude dobar prema roditeljima svojim, ali ako te oni budu nagovarali da meni nekoga ravnim smatraš o kome ti ništa ne znaš, onda ih ne slušaj. Prijevod značenja 8. ajeta iz sure Al-Ankabut. Od Alije radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam jednom prilikom poslao vojsku i odredio im zapovjednika. U drugoj predaji stoji zadužio je sallallahu alaihi wasallam čovjeka od ensarija naredivši im da ga slušaju i da mu se pokoravaju. Pa je on zapalio vatru i naredio da potčinjeni uniđu u nju. Jedni htjedoše da to učine, a drugi rekoše, zaista smo mi pobjegli od vatre. Zatim je to došlo do poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, te se on obrati onima koji su htjeli da poslušaju i uniđu u vatru. Pa je rekao, da ste ušli, ostali biste u njoj do sudnjega dana. A drugu grupu je pohvalio riječima i rekao, nema pokornosti čovjeku u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, pokornost je u dobročinstvu. Ovaj hadis bilježe Buharija i Muslim. U hadisu od Ibn Umara radijallahu anhu stoji da je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao,
Musliman mora slušati i pokoravati se u onome što voli i što ne voli, osim ako mu se naređuje nepokornost gospodaru subhanahu wa ta'ala i griješenje. U tom slučaju ne smije ni slušati ni pokoravati se. Ovaj hadis bilježe Buhari i Muslim. Imam hadisa al-Buhari rahimahullah navodi sljedeće riječi Hasana al-Basrija: kome majka zabrani da klanja jaciju namaz u džematu, bojeći se za njega što izlazi po noći, ne treba joj se pokoriti. Hafiz al-Buhari je stoga u svome dijelu Al-Adabul Mufred načinio poglavlje koje je nazvao dobročinstvo roditeljima u onome što nije nepokornost gospodaru. Zato, dragi brate naš, ne pokoravaj se ni ocu, ni majci, ni supruzi, ni bilo kome, čineći nepokornost tvome gospodaru subhanahu wa ta'ala, brijući svoju bradu, jer ti svi oni ne mogu pomoći na dan kada pred svojim gospodarom subhanahu wa ta'ala račun budeš polagao. A kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu: jaume jefirrul mar'u min ahih, na dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći, wa ummihi wa abih, i od majke svoje i od oca svog, wa sahibatihi wa banih, i od supruge svoje i od sinova svojih, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnih, toga dana će svaki čovjek samo o sebi brinuti. Prijevod značenja sure Jabese od 34. do 37. ajeta. Također Allah subhanahu wa ta'ala kaže: لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Ni rodbina vaša, ni djeca vaša neće vam biti od koristi na sudnjem danu. On će vas razdvojiti, a Allah dobro vidi ono što radite. Prijevod značenja trećeg ajeta iz sure Al-Mumtahine. I neka te ne zbunjuje činjenica, poštovani brate, da je većina današnjih muslimana iskušana ovim musibetom, to jest nedaćom, i što među njima ima i onih koji sebi pripisuju znanje. Znaj, dragi brate naš, da je džehl, to jest neznanje, bolje od ilma, znanja, koje ne urodi plodom ili praksom, iako je i jedno i drugo u osnovi pokuđeno. Čovjekovo znanje je onoliko koliko ga primjenjuje u praksu, a znanje bez primjene je samo dokaz protiv čovjeka na sudnjem danu. A naš plemeniti poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: neće se pomjeriti stopala roba na sudnjem danu dok ne bude upitan za život u šta ga je utrošio, za znanje koje je stekao i koliko je po njemu radio. Ovaj hadis prenosi At-Tirmizi, a šejh Albani ga ocijenio sahihom, to jest vjerodostojnim. Blagoli se onome koji bude tražio zadovoljstvo svoga gospodara, pa makar to ljude srdilo, jer će takvog Allah subhanahu wa ta'ala uzdignuti i u očima ljudi cijenjenog učiniti. A teško onome koji bude tražio zadovoljstvo ljudi u srdžbi gospodara ljudi, takvog će Allah subhanahu wa ta'ala poniziti i u očima tih istih ljudi prezrena učiniti. On je gospodar nebesa i zemlje i njemu ćemo se svi vratiti. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Bismillah abda' kalami wa salati wa salami al-muzallal bil-ghamami Muhammad Rasulullah. بسم الله أبدأ كلامي والصلاة والسلام على المظلل بالغمام محمد رسول الله. إني قائل فاسمعوني، إن أخطأت فاعذروني، يفنى ما في هذا الكون ولا يبقى إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Kakav je šerijatski stav prema onome koji se ismijava sa puštanjem brade? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ لَا تَعْتَذِرُوا قَدْ كَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ إِنْ نَعْفُ عَنْ طَائِفَةٍ مِنْكُمْ نُعَذِّبْ طَائِفَةً بِأَنَّهُمْ كَانُوا مُجْرِمِينَ. Ako ih zapitaš, oni će sigurno reći: mi smo samo razgovarali i zabavljali se. Reci:
Zar ste se Allahu i riječima njegovim i poslaniku njegovu rugali? Ne ispričavajte se, jasno je da ste nevjernici, a tvrdili ste da ste vjernici. Prijevod značenja 65. i 66. ajeta iz sure At-Taube. Povod objave ovog ajeta je slučaj kada se grupa munafika ismijavala poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovim ashabima kada su pošli u bitku na Tebu, govoreći: nismo vidjeli slične ovim Kur'anđijama, misleći na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove ashabe. Nema im ništa draže nego da pune svoje stomake, da lažu, a na bojnom polju nema strašljivijih od njih. Evo šta ovome kažu neki eminentni islamski alimi. Imam Sa'di kaže: ismijavanje Allahom subhanahu wa ta'ala ili njegovim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem ili bilo čime od vjere je djelo kufra koje čovjeka izvodi iz vjere. Šejh Ebul Fejd ibn Siddiq konstantira: ismijavanje bradom je djelo kufra koje čovjeka izvodi iz vjere, čini ga otpadnikom. Sa ovim su se složili svi islamski učenjaci, jer je to ismijavanje sa onim što je naredio islam. Šejh Abdurrahman Abdul Khaliq također kaže: ismijavanje bradom, hidžabom, namazom, mesdžidom, Kabom ili poslanikom sallallahu alejhi ve sellem je djelo koje negira iman u Allaha subhanahu wa ta'ala i to se nikada ne može desiti muslimanu. Skupina savremenih učenjaka tvrdi: ko se ismijava bradom, on je murted, otpadnik od vjere, jer se izigravanje sa nečim na što upućuje ili podstiče Kur'an ili sunnet smatra kufrom i odmetništvom od islama. Šejhul Islam ibn Tejmije zaključuje sljedeće: ko omalovažava poslanike, on je nevjernik i njegova krv je halal. Dozvoljeno ga je ubiti po iđmau, to jest konsenzusu islamskih učenjaka. Omalovažavanje i izigravanje bradom predstavlja jedan od najizrazitijih oblika ismijavanja poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nema sumnje da ovakvi postupci počinioca izvode iz imana ako je svjestan onoga što govori, a ako nije upoznat, neophodno je da mu se objasni. Znajući da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u vjeri ništa nije činio od sebe, već da je to sve jasna objava od gospodara svjetova, Uzvišeni kaže: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى, on ne govori po nahođenju svome, إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, to je samo objava koja mu se objavljuje. Prijevo značenja 3. i 4. ajata iz sure An-Najm. Nije rijetko čuti da se smijava sunetom poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i to ponekad od muslimana koji klanjaju 5 dnevnih namaza u mesdžidu. Kako ih shvatiti i razumjeti kada dizanje ruku u namazu mimo početnog tekbira nazivaju mlataranjem, pomjeranje ili micanje kaže prsta na tešehudu burgijanjem, tradicionalnu islamsku mušku nošnju gaćama, a ženska pokrivena lica šatorima, puštanje brade četničkim običajem i tako dalje i tako dalje. A tako ne bi činili da čuju hadise Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama i da razmisle o riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: ko napusti moj sunnet, on ne pripada meni. Vrijedno je napomenuti da u današnjem vremenu mnogi vjernici su Allahovom subhanahu wa ta'ala voljom svjesni da brijanje brade ne dolikuje muslimanu, ali zbog nedovoljnog poznavanja propisa rade sa svojim bradama ono što nije činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niti njegovi ashabi, niti tabiini, niti neko od učenjaka selefa ili halefa, Allah im se smilovao. Navešćemo neke od tih radnji koje se kose sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao prvo, brijanje brade osim brkova. Zatim, brijanje dijela brade sa obraza ili ispod donje vilice ili oboje istovremeno. Zatim, skraćivanje brade na najmanji mogući stepen pod izgovorom olakšice u islamu i navođenjem apokrifnih hadisa. Imam el-Haskefi el-Hanefi, nakon što je naveo mogućnost uzimanja od brade koja izraste preko dužine šake, kaže: a uzimanje mimo toga, to jest kraće od dužine šake i brijanje, kao što čine zapadnjaci, nije dozvolio niko od islamskih učenjaka. Imam Ibn Abidin je podržao el-Haskefijevo mišljenje. A ova dva učenjaka ubrajaju se među najeminentnije u hanefijskom mezhebu. Isto tako, kraćenje brade toliko da brkovi bivaju duži od nje, što je oprečno svim hadisima koji naređuju puštanje brade. Sve gore navedene radnje šerijat ne priznaje, jer takva brada predstavlja samo njenu sjenu, kojom se čovjek obmanjuje
da se potpuno pokorio Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasalam. Pojedinci ovakve brade nazivaju njegovanim, što analogno znači da poslanikova sallallahu alaihi wasalam brada nije bila njegovana i da su ashabi radijallahu anhu zapuštali svoje brade. Poslušajmo sada nekoliko hadisa koji opisuju poslanikovu sallallahu alaihi wasalam bradu. Ishak ibn al-Bara, opisujući poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže: imao je veliku bradu. Ebi Ma'mer prenosi: upitali smo Habbaba da li je poslanik sallallahu alaihi wasallam učio na podne i ikindi namazu, pa je rekao: da. Pa smo upitali: kako ste znali da uči poslanik sallallahu alaihi wasallam? A on je odgovorio: po pomjeranju njegove brade. Ovo su očiti dokazi koji upućuju da je poslanik sallallahu alaihi wasallam imao bujnu bradu. Prenosi Enes ibn Malik da je poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada bi se abdestio, uzeo bi vodu u šaku i donosio je ispod brade, a zatim bi svojim prstima prošao kroz nju i rekao: ovako mi je naredio moj gospodar. Jezid el-Farisi jednom prilikom je sanjao poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, pa je to ispričao Ibnu Abbasu, a on mu je na to rekao: zaista je poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao: šeitan se ne može pretvoriti u moj lik, pa ko me vidi u snu, taj me je vidio u pravome liku. Potom je Ibnu Abbas rekao Jezidu: možeš li nam opisati čovjeka koga si vidio? Da, vidio sam čovjeka lijepa okrugla lica, a njegova brada je bila odavde do ovde, pokazavši rukama u širinu, skoro da je popunjavala gornji dio prsa. A Ibnu Abbas na to reče: da si ga vidio uživo, ne bi ga mogao bolje opisati. Prenosi Muslim od Džabera Ibnu Semure da je poslanik sallallahu alaihi wasalam imao veliku i bujnu bradu. A opisujući poslanika sallallahu alaihi wasalam, Enes ibn Malik kaže: nije bio ni suviše visok, ni suviše nizak. U njegovoj kosi i bradi nije bilo više od 20 sjedih dlaka. Na kraju podsjetimo se na riječi uzvišenog Allaha Đelešanuhu koji kaže u Kur'anu: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor za onoga koji se nada Allahovoj milosti i nagradi na onom svijetu i koji često Allaha spominje. Prijevod značenja 21. ajeta iz sure El Ahzab. Imam Sa'di kaže: postoje dvije vrste uzora, lijep i ružan. Lijep uzor je slijedjenje poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i puta kojim je išao tražeći zadovoljstvo svoga plemenitog gospodara, a ružan uzor je suprotstavljanje i slijedjenje drugih mimo poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I na kraju molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo djelo učini nama iskrenim, a isto tako i drugima korisnim, i da obilato nagradi našeg brata koji se potrudio i veliki trud uložio kako bi sve ove vjerodostojne hadise, kao i mnoge izreke eminentnih islamskih učenjaka, preveo sa arapskog na naš bošnjački jezik. وصلي الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين إن شزدنا دوانك بودي وعلى الله господару svih svjetova.